You like from football? Kickboxing too. Check the some of the style. Football and kickboxing. Thank you. Dragan Marković Palma, dugogodišnji sportista i aktuelni sportski radnik, razgovarao je u Moskvi sa predsjednikom FIFA Gianijem Infantinom. Infantino je postao prvi čovjek svjetskog fudbala zahvaljujući i podršci Srbije. Što se tiče utakmice naše reprezentacije sa Brazilom, Marković je rekao: "Žao mi je što smo izgubili. Ne treba mnogo da patimo. Moramo da se spremamo za naredne međunarodne utakmice. Slijedi nam Liga šampiona i Liga Evrope u kojima učestvuju srpski klubovi. Ako je ispala jedna Njemačka, koja je svjetski prvak, a Brazil je svjetski fudbalski brend, nije sramota izgubiti od Brazila. Utakmicu sam gledao sa običnim ljudima na tribini stadiona Spartaka."